الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، مي سمو دوشلي دو 198 آية. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا فضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Ne pripisuje vam se grijeh ako gospodara svoga tražite neko dobro, a kada pođete sa Arefata, Allaha spominjete kod Mešaril Harama, spominjete ga budući da vas je uputio, a zaista se prije toga u očitoj zabludi bili. Mi smo u prošlom predavanju spominjali da je jedna od najvećih ihramskih zabrana intimni odnos sa ženom. Pa mi je posle predavanja prišao neko, braće, ne znam više koje, pa me pitao šta je, je li to tako tokom cijelog hađa? Neki momenti nas prođu, ne spominjemo ih zato što se ne tiču direktno ajeta. I tako će biti u narednim ajetima, o kojima budemo govorili u ovom današnjem, i u narednim. Govorimo ono što se tiče direktno ajeta i na šta ajet ukazuje. A ulaziti u kompletne obrede hađa, to je pitanje fika. Iako je ovo se dotiče svakako fika, međutim, mi se ograničimo na ono o čemu ajet govori. Kada je čovjek muhrim, postoji nešto se zove oslobađanje od ihramske zabrana. Prvo i drugo oslobađanje. Prvo oslobađanje, znači mi imamo skupinu ihramskih zabrana i u tim zabranama je intimni odnos sa ženom. Prvo oslobađanje od ihramskih zabrana kada se desi, čovjeku je dozvoljeno sve što mu je prije toga bilo zabranjeno zbog ihrama, osim intimnog odnosa. A kada se čovjek oslobađa prvim tim oslobađanjem, predmete razilaženje među učenjacima. Veliki broj učenjaka kažu bacanjem kamenčića. Dok se bace kamenčići, 7 kamenčića na velikom džemretu na dan Bajrama, čovjek je oslobođen prve ihramske zabrane. I to je jako mišljenje. Ima mišljenje da se uz to treba obrijeti glava. Jer na Bajram imamo 4 obreda koja vršimo. Bacanje kamenčića, potom klanje kurbana, potom brijanje glave ili kraćenje kose i obavljanje tavafa i saja onoga koje je muhrim. Ili ako je mufrid ili karin, a nije obavio pri dolaznom, dužan je tad obavio saj. Uglavnom, kako god, treba čovjek znači da baci kamenčiće i da obrije glavu ili skrati kosu po drugom mišljenju. Ima i treće mišljenje da je samo brijanje glave. To je mišljenje hanefijskih učenjaka, rahimehumullahu ta'ala. Prvo i drugo mišljenje su najjači. Bacanjem kamenčića ili brijanje uz bacanje. I ovo drugo je još jače. Jer je tako činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On se oslobodio ihramskih zabrana nakon što je obrijao glavu. To je prvo oslobađanje. Čovjeku je sve dozvoljeno što mu je bilo zbog ihrama zabranjeno, osim intimnog odnosa. Kada obavi nakon toga tavaf i onaj koji mu temetija obavi saji, dozvoljeno mu je, znači, boravak na Mini, znači, nakon toga, ta 3 dana gore koja boravi, njemu je dozvoljeno sve što mu je prije toga bilo zabranjeno zbog ihrama. Ali nismo ulazili u te detalje zato što nisu direktno vezani za ajet. Pa ako nas nešto tako prođe, dobro je da neko ne kaže dobro, nismo spomenuli ovo, nismo spomenuli ono. Ne tiče se ajeta direktno, to se tiče više hadisa, a ako bi tako išli tim, onda bi naše predavanje samo o hađu trajalo jako dugo.
A nije nam to cilj. Nije nam to cilj. Cilj nam je da tefsiramo, znači ajete. Lejse alejkum džunah. Nemate grijeha. Ovo džunah u arapskom označava grijeh, ali označava nešto što te kopka po prsima. Nekakav nemir koji imaš. Nemaš toga. Nemaš, znači, ne trebaš imati nemira u prsima, jer, pazite, uzvišeni Allah za žele prije toga spomenuo šta? Ono što je zabranjeno da se čini gdje? Na hađu. Šta je zabranjeno da se čini na hađu? فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَ الْحَجَ فَلَا رَفَسَ وَلَا فُسُوكَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجَ To mi smo govorili prošli put, je li tako? I sada odmah čovjek imaju te zabrane i on pomisli, ha, sve je zabranjeno, pa i trgovina. Ni trgovati ne smiješ. Da bi tu šubhu otklonio, kod ljudi uzvišeni Allah objavljuje ovaj ajet pa kaže nema smetnje da vi tražite od Allahovog dobra. Nema smetnje da tražite od Allahovog dobra, jer je ovaj trgovina je spomenuta kao dobro fadlullah u ajetu fenteširu fil ard vobtegu min fadlillah. Raziđite se po zemlji i tražite Allahove blagodati. Suru džumu'a, jel tako? Posle namaza. I došlo kod Buhari u Sahihu od Ibn Abbas radijallahu anhuma da je poslanik sa osreme. Jer Ibn Abbas kaže u Medini su bile tri, kaže u stvari, u Mekki su bile tri pijace. Bilo je u Kjav i Međenne i bila je pijaca koja zove Zu El Međaz. Pa su, kaže, ljudi se ustručavali da u vrijeme obreda trguju. Pa je uzvišen Allah objavio lejse alejkum džunahun en tebtegu fadlan min rabbikum. Fi mevasim el hađ. Tako da šlo u kirajetu Ibn Abbasa, fi mevasim el hađ, ali nije taj kirajet, ovaj, nije mu tevatir. Pa je dozvoljeno čovjek koji ode na hađ, šta da? Da trguje. Dozvoljeno je, znači, da trguje i to trgovanje neće se smatrati dvojnim nijetom, neće krnjiti nijet čovjekov, onaj prvotni koji je vezan za hađ. Pa ostaje čovjek i dalje muhlis. Kaže autor, hilafen lil fukara, suprotno, kaže, siromasima, suprotno mišljenju siromaha. Siromasi su ovdje sufije. Zato što sufije pozivaju na zuhud, na odricanje od dunjaluka, da čovjek ne trči za dunjalukom. I do tog momenta nije sporno. Do tog momenta nije sporno. Međutim, nakon toga, praktična primjena svega toga, implementacija, tu nastaju problemi. I tu se treba držati, znači, mezheba ehlu sunneta ul džemata prvih generacija, a ne onoga što su uvele potonje generacije i što izlazi iz okvira, znači, zuhda i svega što su islamski učenjaci govorili vezi s tim. Naravno da je hađ u kome nema toga bolji. Kad bi bio sam hađ bez trgu, to bi bilo bolje. Međutim, ne utječe ni u kom kontekstu na šta. Kod određenih sufijskih učenjaka, poput imama Gazalije, rahimehullahu ta'ala, Muhammeda bin Muhammeda, Ebu Hamid al-Gazalija, to utječe na ispravnost. Oni kažu, ne treba da bude ništa pored šta? Pored obreda. Ono što je radi Allaha nijećeno, to treba biti ništa, ne treba biti mimo toga. Imam Šaltibi u svom dijelu Muvafakat je spomenuo je ovaj, ovo pitanje. Spomenuo je pitanje da li se može imati još nekakav nijet pored osnovnog tog nijeta koji je vezan za ibadete. Kazali smo kod sufija, to ne može. Da neko svi, kod neki od njih. Pa su pokušali da to odvoje iz ljudskih prsa. A to je jako teško odvojiti. To je jako teško šta?
odvojiti. Pa onda upadneš u drugi problem. Upadneš u problem da ti definicija nijeta bude takva da niko ne može imati nijet. Ne može niko imati iskren nijet. Kako onda definišeš nijet, nema toga ko ima iskren nijet. Opteretiš čovjeka da ne može nijetiti. Kao što opteretiš čovjeka, neko kaže, moraš imati nijet za abdest. Fino, to je stav većine učenjaka i to je ispravno. Ali gdje mi reci, molim te, kako ćeš ti abdestiti bez nijeta? Gdje mi objasni. Kako ćeš abdest bez nijeta? Odeš u abdesanu i kažeš bismillah i opereš i zapereš usta i nos i nemaš nijeta. Kada bi ti neko rekao hajde abdesti bez nijeta, ti bi mu rekao daj ti meni vremena da ja prenesem igman na drugo mjesto, to mi je lakše. To je nemoguće. Šta je nijet? Sama želja da se šta nešto uradi, to je nijet. Da treba to stati i zatvoriti oči, kao oni što jogu vježbaju, i smiriti se i nešto sad posebno treba da to se desi. Pa nijet je jedno, tako i ovdje. Ti hoćeš, dobro, čovjek, hajmo ovako. Čovjek se kupa gusul radi džume. Kažemo, mora biti striktno radi čega? Radi namaza, radi džume. Ali ljeto vruće. Ja se kupam na to. Ali je čovjek ugodi da uz to ima i da se rasladi. Da se očisti, da mu bude lijepo. Ne, ne smiješ to imati. Taj nijet mora šta? Ti njega imaš u posvijesti, ti on ne htio. Ili čovjek se abdesti. Ode da se abdesti, lijepo ušu u džam, ima abdest. I ode ponovo da se abdesti i to hladnom vodom. A reci mi, zašto se abdesti s hladnom vodom majite? Zašto? Da se rasladiš. Da se probudiš malo, pospan i tako dalje. Ne treba opterećavati ljude nečim što nije njihova priroda. Jer uzvišen je Allah objavio šerijat koji paše i odgovara za sve ljude. Pa ih opterećavati nečim što ne mogu raditi. I zato, znajte, svaki propis u islamu koji se praktično ne može primijeniti, on nije od islama. To je pogrešno razumijevanje propisa. To je uvedeno. Uvezeno. Imate mišljenje da čovjek mora svaki dio tijela trljati prilikom uzimanja abdesta ili gusula. Mora biti del. Ako toga ne, samo da voda dođe, to ne vrijedi. Ne vrijedi, samo vodom pokvasiti. Mora biti trljanje. Čovjek koji se tušira, ima li mogućnost da svaki dio tijela protrlja? Ne mora biti gumeni. Elastičan posebno da on može teško. Znajte da to odmah nije. To je opterećenje veliko za ljude. Odmah to nema sa ispravnim razumijevanjem, nema ništa. To je stav malikijskih učenjaka. Drugi učenjaci nisu podržali to. Tako isto i u vezi s ovim pitanjem. Pa čovjek ponekad može imati radi radi Allaha nešto, ali ima nije, dobro. Ljekar može li raditi radi Allaha? Može. A ima li smetnje da uz to primi platu? Ima li nema? Nema. Profesor radi na fakultetu, predaje hadis, predaje tefsir, predaje akidu, predaje siru, nije bito šta. Radi radi Allaha i poučava ljude, odgaja generacije. A ima li smetnje da očekuje da dobije i platu svoju, da svoju porodicu izdržava, da podmiri svoje osnovne potrebe, da ne pruža ruke ljudima? Ne. Po ovom prvom mišljenju bio problem. Jer si priključio osnovnom nijetu šta? Nešto drugo. Pa imam, Šaltibi spomenuo ovaj ajet. Kaže, nema smetnje da traži to da Allahu dobara, kaže, kaže na ovim vrijeme obreda, pa je spomenuo riječi Ibnu El Arabija koji je odgovorio imamu Gazaliji. Ali ne spominje imamu Gazaliji. On spominje samo Ibnu El Arabija koji odgovara kome? Imamu Gazalija, imam Gazalija njegov šejh, njegov učitelj. Imam El Gazali, rahimahullahu ta'ala, on je umro, ispravno da se kaže El Gazali,
nije Gazali. Nema teštida. Na kraju se kaže El-Gazali. Tako se ispravno izgovara njegovo ime. Ebu Hamid El-Gazali je učitelj, on je umro 505. hidžreske godine, a Ebu Bekr ibn al-Arabi je umro 543. A Ebu Bekr je učitelj Ebu Abdillaha, našeg mufessira, rahimahullahu ta'ala, jeli, s čim tefsirom se družimo. A on je umro 571. Pa mu je odgovorio i Imam Šaltibi je podržao ovaj odgovor i prenio ga zato u svom dijelu Muafakat. Kaže, Ibn al-Arabi, kada je poslanik on rekao, kaže da je Allah učinio, kaže, učinjeno mi je da volim u dunjaluka, šta? Žene i miris, to vi znate, ili tako? Da voli žene i miris. A kaže, učinjeno mi je da se radost mojih očiju, da se odmaram u namazu. U džu'ilet kurratu ajni fissala. I govorio je Bilalu, erihna biha ja Bilal, kako je došlo kod imama Ahmeda i kod Ebu Davuda. Odmori nas namazom. Pa se poslanik sam šta radi u namazu? Odmarao od dunjalučkih tih nekakvih obaveza koje imate. Odmarao se u namazu. Utječe li to na ispravnost namaza? Krnji li to namaz? Kaže, odmori nas Bilale namazom. Pa se odmarao u namazu, sallallahu sallam. To je bio za njega odmor. Jeli? Za razliku od onih koji izdošli u ahir zamanu, jel tako? Pa kaže, Ibn al-Arabi kaže, jel bi ulazak u takav namaz krnio njegovu vrijednost ili umanjio? Ne bi. Definitivno. Ne bi. To je nešto što čovjek voli namaz i odmara se u namazu. Kaže, ne, slušaj me, uđi u namaz, mani se tog odmaranja. Ima da klanjaš kako se klanja i ala berekitila, nema ništa odmaranja. Ti i ja se odmorio, ja se nisam odmorio namazu. Pa to se ne može odvojiti od čovjeka. To je nešto se ne može odvojiti od čovjeka. Ili, kada bi ulazio, poslanik bi sa osanem odulio, prvi rekat, kaže, kada bi čuo nekoga, kada bio na ruku, odulio bi da onaj može da se šta? Priključi. Kada bi čuo zveket papuča. Tako došlo u hadisu. Kada bi čuo zveket papuča. Da bi, šta, sačekao? Da bi sačekao da se taj priključi. I zato je poslanik, odulio bi šta, prvi rekat, jako bi odulio prvi rekat da je čovjek mogao otići negdje van, tamo, do one bekije, obaviti fiziološku potrebu, abdeste i vraci i zategne ga na prvom rekatu. Da bi što više ljudi stiglo šta. Tako je kada imam na ruku, da sačeka koga, ako čuje, kod Arapa ima običaj da, ako ima ovako novčića, onda zvecka. Džep, zvecka da efendija zna da on prilazi, jel tako? Ovo čekanje klanjača da priđe, ovaj hadis koji smo spomenuli daif, on nije ispravo. U njemu ima čovjek koji prenosi od Abdullaha ibn Beufa, prenosi hadis, a on je, ne zna se ko je, kaže se od jednog čovjeka. Neki spominju ko je, ali ima anonimnu biografiju, pa u svakom slučaju hadis šta? Daif. Hadis je neispravan. Čak neke šafije kažu da kada bi imam tako odulio, da bi pokvario namaz. A to mišljenje nije jako. To mišljenje nije. Da pokvario namaz, to je mišljenje baš je neprihvatljivo. Dobro. Čovjek oduli namaz da bi ovaj stigao na ruku. Ima, je li on nijet svoju namaz spojio još jedan dodatni nijet? Eto belaje. Samo što se sačekao da čovjek učini, neće pokvariti definitivno. Ne treba čekati. Ispravno je da ne treba čekati. Jer nema za to vjerodostojnog dokaza i da cijeli kolektiv trpi zbog jednog čovjeka koji kasni i ne znaš nazad, hoće li on doći, hoće on skinuti prvo jaknu, bundu, hoće skinuti, hoće šta će, kako će. Klanjaš dalje. Šta ste stigli? Klanjajte, šta vas je promašilo, šta? Naklanjajte. Kako je došlo hadisku debu Davuda? I završeno. I kaže, kad dolazite na namaz, dolazite smireno, bez žurbe. Bez žurbe, a imam ga, treba šta? Čekati, jel tako? Ne može se komponovati. Tako da, ispravno. Međutim, kada bi sačko ne pokvario namaz?
ne bi time pokvario namaz. Isto tako kao da skrati namaz zato što ima iza njega starih, ima bolesni, ima oni s potrebama. Tako, ima oni s potrebama. I čovjek skrati namaz. Jel su ne skrati namaz tada? Pa došlo Ibnu, šta je rekao poslanik za osvijem Muaz Ibnu Džebelu? Efetanu nente ja Muaz? Ja ti to ljude ispitivaš, ti tu, ti na iskušenje i stavljaš, ti ispitivaš je u sabur. Iza tebe ima i ovakvi i onakvi, klanjaj. Tako da ne opteretiš ljude. Kaže, što nisi učio sa ošemsi u oduhaha, u lejli i da jakša, sebi hisma rabi kelala, što nisi učio sure po pola stranice? Što, učiš sure al-Bekara i učiš na jaci, a oni rade na polju, na tamo na poljoprivrednim dobrima i ne znamo, palmovicima i tako dalje. Ili kada je poslanik zao skratio namaz zbog žene, kaže, kad čuje kako dijete plače, kaže, znajući šta njegova majka osjeti, je li tako, majka kada dijete plače, to je kida. Je li tako? Za razliku od babe. Babo kaže, ušutkaj ga. Da ga ja ne bi ušutkao. A majka plače sa njim. I poslanik se skrati namaz zbog čega? Ima li tu jedan dodatni nijet? Namaz tako da bude i planio namaz i nakon toga dođe jedan dodatni nijet, šta da ga skratiš zbog tamo nekakve, je to dunjalučka stvar ili je vezana za ibadete? Dunjalučka stvar, dijete plače. Od uvijek su plakala i uvijek će plakati. Pa su isto tako poslanik je sallallahu alejhi ve sellem u namazu odgovorio na selam. Odgovorio na selam rukom. Kod Ebu Davuda ima hadis da je poslanika sa poselamio i kaže odgovorio je, pitali Bilala kako je, kaže odgovorio je, digao je ruku i okrenuo je dlan prema dole. Pa je ravija pokazao kako je to demonstracija. Neko namazu poselami, pojede odgovoriš tako što ćeš dići ruku. Kod učenjaka koji kaže se odgovara poput imama Ahmeda, poput Ishaga ibn Arhavoja, poput ne znam, Ibn Arabi al-Malik je i on je prihvatio to mišljenje u svom dijelu Al-Arida i drugi učenjaci. Onaj ko nije prihvatio, nije prihvatio. Uglavnom, tako je odgovor. To odgovaranje u namazu, je li to nešto dodatno? Je li to vezano za sami ibadet i tako dalje? Nije. Pa je pitanje da čovjek ne može imati jedan dodatni nijet problematično. Ne može proći. Ali osnovni nijet, prevashodno mu cilj mora biti šta? Hadž. No, međutim, on krenuo na hadž. Kaže, slušaj, Mustafa, kaže, nemoj slučajno ti je na um pala sahat kula. Ni trgovine u sahat kuli, niti bilo šta dole, niti mirisi, niti hedije, niti poklone, niti haljine, niti bilo šta, ništa ne... Znači, ništa ne smije biti. To je priroda čovjeka. Priroda čovjeka da ide na hađ i da voli da svome djeci donese autić, jel u redu? I ti mu to sad hoćeš odvojiti šta? Iz njegovih prsa. Ne, ali ne treba to biti osnovna stvar ako to ne uradi da kaže pa bolje bilo da nisam išao na hađ. E, to je bela. A uprotivno, čovjek ima nešto dodatno što ne može odvojiti od sebe i što je popratno, nema veze sa osnovnim nijetom nikakve, to me nema nikakve smetnje. Uprotivno, uzvišeni Allah zaželi kad govori pa kad kaže fekultu Nuh a.s. Fekultu lehum stagfiru rabbehum innehu kjana gafara jursili se ma'e aleikum midrara ojumdidkum bijemvalin u obenine ujeđa aleikum džennatin ujeđa aleikum enhara ma aleikum la teđer u suri Nuh. Pa sam rekao im tražite oprost od svoga gospodara. On je taj koji oprašta. On će vam obilnu kišu slati. I pomoći vas i metkom i djecom. Dunjaluške ili ahiretske stvari. Ti činiš istigfar, Allahu iskreno, Allah ti obećava šta? Dunjaluške potrebe. Zad nije došao ashab poslaniku i kaže mu, Allahu poslaniče kaže, koliko vremena da učinim tebi od salavate da donosim? Pa hoću li četvrtinu, pa hoću li trećinu, pa... Kaže Allah, onda ću učiniti, kod imam Ahmeda hadis, kaže, onda ću učiniti, kaže, sve moje vrijeme, kaže, da ću tebi, kaže, da salvati budu na tebe. Kaže, ako tako budeš, izen tukfa hemuk, kaže, tada nećeš više imati tih
tegoba duševni koje imaš. Salavati su dunjaločka ili ahiretska? Ahiretska, ibadet. Donosi salavate na poslanika, salavate. A obećava mu kakvu nagradu? Dunjaločku. Pa uzvišeni šarijat je, braćo, došao, nije došao bošnjacima, niti saudicima, niti došao egipćanima, došao je univerzalan svim ljudima, a ljudi se razlikuju, oni su i ovakvi i onakvima. Pa je došao šarijat sa općim argumentima koji podstiče svakog čovjeka na činjenje čega? Dobro. Pa kazati ovo što je spomenuo ovaj autor od Hilafel il-Fukara suprotno siromasima, misleći na sufije zbog zuhda, to nije ispravno. Nije ispravno, znači, i kod nijeta su upali ljudi u krajnosti, što neki kažu, nijet je iskren, nijet je, da ti je isto, da te neko vrijeđa, ali da te pohvali. Allahu ekber. Wallahi, ja bi volio vidjeti tog čovjeka na zemlji, samo da ga vidim, da mu je iskro isto da ga neko psuje i vrijeđa i da ga pohvali. Je li neko da sahaba bio takav? Omer bio, neko da sahaba bio takav da je Omer dođe mu da neko da mu kaže lijepo i da mu kaže ružno, isto se ponašao? To je nemoguće. To je ti od čovjeka hoćeš da napraviš, ne znam, aparat nekakav. Čovjek ima svoje osjećaje i uzvišeni Allah je shodno prirodi čovjeka objavio šerijat koji mu savršeno odgovara i ne može, znači, ničim kazati ovo je u šerijatu što je došlo, to je više nekakva iluzija i to je više nekakva mašta nego što je stvarnost. Sve se to može u praksi primijeniti. Ali kada bi bio hadž bez svega toga, kažu neki učenjaci, bilo bi, i da imam Gazalija rahimehullahu ta'ala, rekao, bilo bi preče i bolje i hadž bi bio vrijedniji da toga nema, moglo bi proći. Ali da se kaže da to utječe na ispravnost nijeta, to je problematično. Dobro. Zabilježim vam da Darekutni u svome sunenu od Ebu Umame i Tejmija da je došao jedan čovjek, Omer ibn Omeru, rekao, kaže, ja iznajmljujem u vrijeme hađa, on iznajmljuje, trguje, jeli, nekretninama. Pa kaže, rekli su mi ljudi da ja nemam hađa. Kaže, ibn Omer, došao je čovjek, poslanik, salosaname, i spomenuo mu, kaže, slično tome što si ti rekao, kaže, pa je objavljen ajet, lej se alejkum džunah. Kaže, pa je rekao, imaš ti hađa. Pa su nici Mekije da trguju u vrijeme hađa, jel tako, da iznajmljuju svoje kuće. Iako su neki govorili da bi stanovnici Mekije trebali da otvore svoje kuće u vrijeme hađa, hađijama. Međutim, ispravno je da mogu iznajmljivati, da mogu trgovati, da u tome ima stanovnika Mekije koji samo trguju u vrijeme hađa. Više ne treba. To mu je dovoljno. Kaže, ti imaš hađ. Kaže, Šejh Šuajb da ova predaja je vjerodostojna. Šejh Šuajb el-Arnaut, čuli ste za njega. Rahimehullahu ta'ala. Fe iza fadtu min Arafatin fezkurullaha inda al-mashari al-haram. A kada krenete sa Arafata, spominjite Allaha kod mešari al-haram. Arafat je sav van zaštićene zone. Muzdalifa je sva unutar zaštićene zone. I Mina je unutar zaštićene. Arefat je van. A kada pođete sa Arefata, Allaha spominjite kod Mešar el-Harama. Arefat je nazvan Arefat, kažu učenjaci, zato što tu se ljudi upoznaju. Bog tog upoznavanja među njima nazvano je Tearuf je upoznavanje. Pa su oni, Arefat je, kažu, zato što se ljudi upoznaju. Neki kažu, tu se upoznali Adem i Hava. Adem je spušten u Indiju, Hava u Džeddu ili Džiddu ili Džuddu. Može sve troje ispravno kazati. Džedda i Džidda i Džudda, sve ispravno. Pa se našli zajednički na dan Arefata, na Arefatu. Pa se tu, šta? Tu se upoznali.
Međutim, sve to došlo od Selefa, ništa o tome nema od poslanika, svako ko znam ispravno, tako da se to spomene kao tefsir, ali da se kategorički tvrdi, to je jako teško. Islamski učenjaci su jedinstveni u mišljenju da, kaže autor, islamski učenjaci jedinstveni u mišljenju da onaj ko bi boravio na Refatu prije zevala. Šta je zeval? Zenit. Prije nego što sunce uđe u zenit, u sredinu neba. Došao on ujutru u 8 sati na Refat. Ima hadžija koji idu 8. Zulhidžeta na Refat. Ne idu na Minu, nego odmah na Refat. I boravi on ujutru do 8, doručkuje do 9, 10, dovi, klanja duha namaz, klanja na file. I u pola 11 kaže, tamam, fino, super, odoh ja polako. Je li taj čovjek boravio na Refatu? Računali se njegov boravak? Je li taj boravak tu mjerodavan to vrijeme ili nije? Kaže autor, složni su islamski učenjaci da taj boravak ne vrijedi. I taj konsensus je spomenuo Imam Ibn Hazm, spomenuo ga Imam Ibn Abdel Bar, spomenuo ga Ibn Rušd, spomenuo ga Imam Šaukjani. Kurtubi svakako. Kakav konsensus? Da njegov boravak nije ispravan. Zato što je prije nastupa podnevskog vremena otišao gdje? Izišao van granica Arefata. Van granica Arefata. Međutim, ovaj konsensus je malo problematičan. Poznato je od imama Ahmeda da je smatrao da čovjek koji boravi u tom vremenu da vrijedi i da počinje to znači od izlaska već zore ili izlaska sunca, nastupa zore, već da počinje vrijeme boravka gdje? Na Refatu. I veliki broj, ako ne i većina hanbelijskih učenjaka je tog mišljenja. A ovi spominju konsensus šta da? Da to ne vrijedi. Imam Šaukjani je spomenuo zbog čega je to rečeno. Kaže, Imam Ahmed je pretečen konsensusom. Imam Ahmed je umro 241. hidžreske godine. Pa ako je konsensus, jednoglasan stav islamskih učenjaka, bio prije imama Ahmeda, pa Imam Ahmed sam kazao suprotno tome, pa se neko poveo, jer nakon konsensusa nema razilaženja. Kad se učenjaci slože na nečemu, nema više razilaženja nakon toga. U svakom slučaju ispravno da taj boravak nije validan. Boravak znači ko boravio šta prije, hajde podnevsko vremena da kažem. Znači, ko bi boravio prije podne i otišao prije podnevskog vremena sa Refata, njegov boravak nije validan po apsolutnom mišljenju islamskih učenjaka, apsolutne većine, ili ovdje čak i konsensus, znači koga je spomenula skupina islamskih učenjaka. Isto tako, kaže autor, složni su da je ispravan hadž onome ko boravi po danu poslije podne, ali ne dočeka akšama. Ne dočeka zalazak sunca, ne dočeka noć. Nego ode tamo negdje poslije ikindije, još jedan sahatak, bude sat i po, i ode sa Refata. Ode sa Refata da izbjegne šta? Gužu. Najčudniji su mi ljudi na hadž koji kažu, hajde izbjegnemo gužu. Na hadžu, hajde izbjegnemo šta? Gužu. To je koga bi rekao u Bosni i Hercegovini, ili u Sibiru, bolje kazati, gore zimi, hajde izbignemo snijeg. Cijelu ćemo zivu boraviti, kako ćeš izbjeći snijeg? Kako ćeš izbjeći gužvu na mjestu gdje je gužva, to je simbol tog ibadeta, je gužva. Dobro. Imam Malik kaže, ne treba ići prije noći. Dobro. A ako čovjek boravi noću na Refatu, u bilo kom dijelu noći, njegov hadž je ispravan bez razilaženja među učenjacima. Znači, posle zalaska sunca, kada boravi do zore, u tom periodu kad god boravi, njegov boravak je ispravan. Šta smo mi nekada davno spominjali po pitanju noći i dana vezano za Refat? Ko se sjeća?
Ima li još neko? Reci. U šarijetu je uvijek noć prije dana. Osim Arefata. Na Arefatu je da noć poslije šta? Dana. Sjećate da smo o tome govorili, pričali. To je ono što je ponavljanje znanja. Ključ da čovjek pamti znanje. A to je jedan put spomenuti, nekad čuti, ništa toga nema. To nisu najveći velikani kazali, ja sam to čuo i to je to. Nego su ponavljali znanje. Dobro. Većina učenjaka kaže, uzvišeni Allah kaže, fejda afadtu min Arafat, kada skrenete sa Arafata. I nije ograničeno danju ili noću. Pa čak i da kreneš i danju, poslije podne, bio si, kažu, nije ograničeno. I došao je Urva ibn Mudarris, ashab. Došao je poslaniku, salasaleme, i kaže mu, Allahu poslaniče, kaže, ja sam došao, kaže, sa brda Taja. Kaže, izmorio sam svoju jahalicu. Izmorio sam svoju šta? Jahalicu. I ja sam, kaže, iscrpljen. Allahu poslaniče, kaže, nisam prošao ni pored jednog brda da nisam stao na njemu. Kaže, imam li ja hadž? Pogledajte sahaba. On ne zna gdje treba stajati. Ne zna gdje treba boraviti. Danas ljudima je sve nacrtano. Imaš vodiča, vodite za ruku. Od mjesta do mjesta. Tako. Ali ljudi vole sve da mu se šta? Crta. Dođe nam u Zelifu, svi spavaju ljudi na zemlji. Vidje sve prostor. Kaže, okreće se, a kaže, a gdje ću ja? A gdje bi ti volio da reci? Tu gdje stojiš, samo prostreš i tu sjedniš. Sjedeći zaspe, ako treba ležeći, skupiš se, spavaš, kao sa ostali dunjalu što spava. Spavaš u iba. Oni idu gore planinariti negdje na preživljavanje nekakva, idu gore i spava da bi naučio kako će gore po šumama jest lišće i tako dalje. Ti si došao u ibade, tu ležeš tu gdje jesi, samo se onako, ko da se od gume spustiš se i tu zaspeš. Gdje ću ja? Jel on tako da niko u krugu od 3 metra da mu se niko ne približava. Kaže Allahu poslanici, ja sam stojao, gdje sam prošao, ja sam stajao. Imam li ja hađ? Kaže mu poslanik sa osaname, kaže, ko bude sa nama klanjao ovaj namaz? Misli se na Muzdelifi sabah namaz. I kaže, ko bude pretudno stojao na Arefatu, danju ili noću, njegov hađ je u potpun. Danju ili noću. Ako nije dočekao noć, nego otišao danju, otišao posle ikindije, kako se spominjali. Je li mu ispravno onda s odome hadisu? Jesu. A doćemo do ovoga hadisa, nećemo, narednom predavanju ćemo doći do ovoga hadisa, malo ovaj hadis ima u sebi jedan propis koji je problematičan. Pa ćemo doći do njega u narednom predavanju. Nećemo danas stići. Iako sam mislio da ćemo završiti danas ovaj ajet, ali malo nam je uzelo vremena ovo vezano za dodatni nijet ili sporedni nijet. Dobro. I ovaj hadis je Urve ibn Mudarris, on je vjerodostojan. Tako kaže imam Tirmizi, tako kaže imam Ibn Abdel Berr, Ebu Omar. U svome dijelu Elistinski Arga ocjenio vjerodostojan ovaj hadis. Imam Malik kaže u hadisu Džabira, podužem hadisu vezanom za hađ. Imam Džabir ima hadis o hađu. Niko od ashaba nije ni približno prenio propise hađa kako je prenio Džabir. Jako dug hadis,
I prenešen tako lijepo Džabir radijallahu anhu da ništa u svome životu nije prenio nego taj hadis, ništa mu drugo ne trebalo. A on prenosi od poslanika sa oko 1540 hadisa. On je od Mile Muksirin, dođe na 6. mjestu po redu. Od onih koji je najviše prenosio, od 9 ashaba koji je najviše prenosio hadis. Prenio je hadis najpotpunije i zato sudje kaže hadis Džabira. Šta je dokaz? Kaže hadis Džabira, hadis Džabira. Dok kaže hadis Džabira, znaš se radi o čemu? O obredima hađa. Na najpotpuniji način prenio, radijallahu ta'ala anhu wa rahimahu, prenio je hađ. Tim prije što je poslanik jedan put obavio hađ. I to ne vrijedi, bilo je. Namaz je uvijek, svaki dan je namaz. Svako da sahaba imao priliku da vidi i da na hađu je prvo gužva oko poslanika, sa ne možeš mu prići, ali je Džabir uvijek bio tu i svaki korak, svaku stopu pratio. I prenio nakon toga, i nakon toga došli generacije, Allah poslao muškarce koji su zapamtili, znači hađ koji ima hadis koji ima 10 stranica, zapamte ga i prenesu ga onako kako ga je Džabir izrekao. Imam Malik kaže, poslanik je sasvim stojao dok nije sunce zašlo u potpunosti. Doćemo do toga, dok nije sunce zašlo u potpunosti. Pa je tek onda krenuo sa refata. A nije kretao šta? Po danu. Nije kretao po danu. Naravno, džumhur učenjaka koji kaže da je ispravan hadž onome ko krene sa refata po danu, ali svakako posle čega? Posle podne. Znači da je boravio to, klanjao je tu namaze, bio jedno vrijeme, dočekao ikindiju, nije dočekao, nije bitno, uglavnom posle podne je boravio jedno vrijeme. Oni se razilaze da li je on dužan zbog toga da zakolje žrtvu, da se iskupi ili nije. Pa kažu, imam Ata i Seuri, Šafi, imam Ahmed i učenjaci, hanefijski učenjaci, kažu da je dužan da se iskupi. A imam Malik kaže, dužan je on da naredne godine oboji ponovo hađ. Ništa to. I još da zakolje hađski kurban. Neki obavezaju da zakolje devu, kao iskupinu, neki kod imama Malika treba obaviti šta hađ naredne godine, je nije upotpunio ono što se od njega traži. Ako bi se vratio nazad, pa onda otišao, onda je to razdržao među učenjacima šta bi trebalo da zakolje, jel bi trebalo da se iskupi, ne bi, tako dalje. Uglavnom, sunnet je da čovjek ne ide osim posle zalaska čega? Zalaska sunca. Arapi u džahilijetu nisu kretali sa refata prije zalaska sunca. Nisu čekali zalaska sunca. Pa je poslanik zalaska radio suprotno mušricima. Čekao je da zađe sunce pa bi krenuo. Oni bi krenuli kada bi sunce bilo kao kapa nad brdima. Kao kapa nad brdima, kada se spusti sunce, tako bi oni kretali, znači ne bi čekali. Pa je poslanik radio ostao suprotno njima i njihovim obredima hađa. Jer je od velikih ciljeva šerijata da mu'mini rade suprotno mnogobožnicima. Od velikih ciljeva šerijata da se muškarac razlikuje od žene. Od velikih ciljeva šerijata da se čovjek razlikuje od životinje. Gdje nam je sve zabranjeno ponašanje čega? Životinje, je li tako? Tako muškarac u ponašanje žene i žena da oponaša muškarca i tako dalje. Pa je od ciljeva ovih bio da poslanik uradi suprotno onima koji izolazili i obavljali hađ svojim kipovima i tako dalje. Kaže autor, nema razilaženja među učenjacima da je stojanje na refatu na jahalici, jašući. Mislimo boravak na refatu. Kad kažemo stojanje na refatu, misli se boravak na refatu. Da je jašući, kaže, bolje, jer je poslanik sa osam jahao cijelo vrijeme do zalaska sunca, a iza njega je bio na istoj jahalici Usame ibn Zaid, radijallahu ta'ala anhuma. I tako došlo u hadisu Džabire, u hadisu Alije, u hadisu Ibn Abasa i drugi. Kaže Džabir, potom je poslanik uzjahao, kaže, svoju jahalicu, a tako da je njen stomak okrenuo prema stijenama. To gore na Džebelu Rahme, ono brdo što ima na refatu. Koje je bio gore na refatu, ima jedno brdo, sredina refata, ima jedno brdo koje se, znači, bijeli kao snijeg da je pao na dana refata.
Tu se ljudi popnu i cijelo vrijeme borave tu. A veliki islamski učenjaci su kazali da je to novotarije. Imame Nevovi, Šehol Islami, Ibn Nuđejm al-Hanefi, u svom ide al-Bahru Rajek. Kaže, to niko nije kazao, kaže od poznati učenjaka, da se gore treba penjati, niti da je to brdo posebno mjesto za penjanje. I gore ljudi idu i siđu kao da si mu kurban na leđima zaklu. Sve, znači, on je tako vidio nekakve papuče ima, one od 2,5 marke i gore se penje po onim stijenama i boravi gore, misli da čini Allahu ugodno djelo. Pa je to gore penjanje, islamski učenjaci jasno kazali da je to uvedeno i da to nema ništa sa... To je dio Arefata. I samo se čovjek pati bez ikakve potrebe. Pa bi se poslanik okrenuo prema kibli, a stomak njegove jahalice bio okrenut prema tim stijenama. I kaže, iza njega je bio Usame ibn Zejd. Hoće li čovjek, je li mu bolje da iziđe? Ima Malik, kaže, bolje je čovjeku da jaše nego da stoji. A ako bude stojao, može ponekad i sjest da se odmori. A neki učenjaci kažu da je čovjeku bolje da iziđe na sunce i izloži se suncu nego da bude u hladu. Danas su naše hadžije u šatorima, sve pod klima uređajima. Bacaju kamenčiće pod klima uređajima. Svi spratovi su klimatizirani. Na Arefatu klima uređaj. A učenjaci Selefa su mnogi govorili, imam Nevovi, Šejh Islam ibn Tejmije, to spremio Ibn Omara, da je vidio čovjeka da je sjeo u hlad, kaže, izađi, kaže, na sunce, kaže, izloži se suncu i dovi, kaže, izloži se suncu zbog onoga zbog koga si ušao u obred. Pa su smatrali mnogi od njih, to spremio čak i imam Ahmeda. Ne mora znaš da je to jače mišljenje. A su smatrali da je čovjeku bolje da stoji na suncu, jer kažu poslanik je sjeo na devu i cijelo vrijeme bio na suncu i nije tražio da se šta? Da se nečim zakloni. Međutim, ako čovjek zna, je li tako, poput nas, je li tako, koji pripadamo biskvit generaciji, da kada bi čovjek stojao, da bi neko postoje sat vremena stojiš na onome, da koji bi dobudao sam sačko još koju godinu pa da hač bude u zimi, neće to izdržati. Sjedni gdje jesi, nije problem. Bitno je da doviš, bitno je da iskoristiš to vrijeme gdje? U ibadetu. Bitno je da iskoristiš to vrijeme u ibadetu. A iskoristi to vrijeme u rekla kazala i vrteći telefone i što se dešava na Arefatu, to je žalostno. Čovjek dođe jedan put u život na hač, ne zna hoće drugi put doći. I da hoćeš doći opet, nema toga do naredne godine. Taj dan ne ponavlja se više. I čovjek sjedi i tamo s nekim uslika i pošalje hanumu sliku. Pošalje tamo sinu sliku u Australiju, ne znam, s Arefata. Živ bio iskoristio vrijeme, svaka tvoja riječ tu može tvoj život promijeniti. A o spavanju da ne pričam. Prije toga na mini cijelo večer. I dođu ljudi ranije na Arefat, niko. Mi kad smo bili na Arefatu, uvijek kažem hadžijama, spavaj do podne. Odmori se dobro, posle podne nema spavanja. Jedne godine nam je bio jedan, održao je hutbu na Arefatu, mi smo zatekli tu, tako bilo zajednički, pa spojili to da on je pričao, ja mislim da niko nije ostao da nije zaplakao u njegove hutbe. Kako je lijepo pričao. Baš onako emotivno. I poslije toga klanjali smo namaz i taj hatib kada je zahrkao. On nije prestao hrkat do sunce dok nije zašlo. Znači, to je onako baš i umjetnost, je li tako, toliko spavat. On je
živ bio ti koji s ljudima govorio i podsticao dana Arefata i govorio o vrijednosti dana Arefata i kakav je to dan. Ti si najpreći da budeš. Pričao mi je jedan naš daja, kaže, jedan naš hađija jedne godine, kaže, na Arefatu. Kaže, klanjali smo, kaže, namaz. A doćemo do namaza i do... Kaže, klanjali smo podne i kindiju, klanjali su u prvom podnevskom vremenu. Kaže, ustao je, kaže, i prošao napred, kaže, u pročelje šatora. I kaže, stao i kaže, digao ruke. Kaže, nije ispustio dok nije čuo akšamski ezan tamo na velikoj džami. Dedo, kaže, stari. I samo, to samo kad neko priča, to je odmah te muka snađe. Razumijem sve da stojiš 15 minuta, pa i pola sahata. Jedan mi je momak pričao, bio iz jednog imama, ovaj učio kunut dovu na... Bilo je u Ramazanu, pa je to bila 27. noć, pa je ovaj učio kunut dovu, ali učio 40 minuta. Kaže, Allaha mi uzvišeno, kaže, kad sam išao na seždu, kaže, išao sam na lakto, sam se spustio. Nikako nisam mogao ruku ispraviti. 40 minuta, samo. A ovaj dedo je stojao, možeš računaj slobodno računaj 5 sati, ili možda malo manje od toga. Kaže, nije spustio ruke ni jednog momenta. I zato je najveća greška da čovjek sudi nekome po izgledu. Ovaj, nije on taj kapacitet, ne. Nije on taj profil čovjeka, nije on taj. Ne znaš ti ko je kakav. Pa i to vrijeme treba ga iskoristiti u ibadetu. Spavat će živio, nakon toga dolazi noć, nakon toga doćemo do mine, šta je sunnet na Muzdelifi? Šta je sunnet na Muzdelifi? I pitanje noćnog namaza na Muzdelifi i tako dalje. Međutim, jel, šeitan čovjeka uspava, ne može ni jedan, dva, tri, ali pre sabah najslađe. Dobro. Pa je čovjeku, znači, kažemo, neki učenjaci kažu da je pohvalno da iziđe, da se izloži suncu. Ali ako zna da će ga to iscrpiti, da bolje je da ostane gdje jeste i da dobi, to nije obaveza. To nije obaveza. To je mišljenje učenjaka, a ponekad pravila kojim su učenjaci mjerili za nas izgledaju teške, ali tako. I to je razumljivo. Hadžije spajaju na Arefatu, podne i kindiju. U podnevskom vremenu. I to je predmet jednoglasnog stava među učenjacima, svih učenjaka i koji dozvoljavaju da se krati na putu i ne dozvoljavaju. Svi su jedinstveni da se taj dan skrati podne i skrati se kindija i klanjuju se zajedno. Islamski učenjaci kažu, klanjao je poslanik, sa osaname, proučio je nezanik, klanjao je i nije učio na glas. Što kažu nije učio na glas? Ma neko da zna. Ta riječ, ti čitaš knjigama i nije učio na glas, pa čuje. A kad je učio na glas na podne? A sahabi kažu, znali smo poslanika sada uči na podne, nek indi kaže po uznemirenosti njegove brade. Znači da su ponekad okom znali, je li tako? Pogledati poslanika, znali, na podne nikad nije učio. Što kažu i učio je u sebi? Nije učio na glas. Kažu to iz razloga što je dan Arefata u vrijeme poslanika, sa osam kad je bio na hađu, bio je u petak. Pa da isključe mogućnost da je klanio džumu. U redu. Jer ima razilaženje kod učenjacima. Taj dan, većina učenjaka kažu klanja se podne. Ima učenjaka koji kažu klanja se džuma. Nije došlo nigdje u hadisu jasno da je učio u sebi. To nije došlo, koliko znam da nema to u hadisu. Ali učenjaci kažu, nije prenešeno da je učio na glas. U protivom, neko rekao da je učio poslanik i proučio je tom prilikom, ne znam, sebi hismer, bekele, ala i suru gaši i tako dalje.
Pa kada kaže učio je u sebi, hoće kazati klanjao je šta? Podne, a bio je petak. I zato ispravno da se gore ne klanja. Nađeš se na mini, zatekneš se na mini, petkom, klanjaš dva rekata podne i odmaraš. Nema džume. Nema na refatu šta? Džume. Jer je poslanik sa osam učio, odnosno nije prenešeno da je učio na glas. I cijeli arefat je meukif. Na cijelom arefatu se može stojati. Gdje god na arefatu budeš, možeš stojati. Možeš tu boraviti. Ima iznimka i tu i po pitanju Muzdalife. Međutim, ne može čovjek, danas je to ograničeno po zonama, dolaziš na terminal taj i taj, ulaziš gdje si, tu si, znači nema čovjek plaho mogućnosti, kao što je to nekada bilo, gdje dođeš, gdje zauzmeš mjesto, to je tvoje. Kao u džamiji, ko prvi uđe, nema rezervacija, ko prvi uđe, to je njegovo mjesto. Tako je bilo na Arefatu i na Muzdalifi. Međutim, danas je to ograničeno od tog rasporeda, malo da, jel tako, lakšeg, ograničeno je. Ovdje autor spomenuo jedno pitanje koje je bitno. Kaže, nema smetnje da se ljudi okupe u džamijama i da na neki način oponašaju ljude na Arefatu. Znači, lijepo je da ljudi na dan Arefata dođu na podne u džamiju, klanjuju podne, neće spajati, naravno, ali da se okupe njih što više u džamiji, oponašajući one koji su šta? Na Arefatu. Tako je autor spomenuo ovdje i kaže da je prvi koji je to činio da je Ibn Abbas, to je tako spominje, kaže u rivaju, da je došlo od Ibn Abbas, a da to čini u Basri. I da ima Ahmed o tome upitan i da je rekao ne vidim smetnje. Kaže, činilo je to više učenjaka iz Selefa. Smatrali su šta? Da je lijepo na dan Arefata da se ljudi okupe u džamiji. Ovaj postupak, tačno, ima od Selefa učenjaka koji su kazali da nema smetnje u tome. Međutim, ima i oni koji su kazali da to nije legitimno. Neki kažu da je to čak mekruh. I to su kazali, imam Nevovi, to prenosi od Nafije, štićenika Ibn Omara, prenosi to od Hamada, od Malika, Ibn Nesa, i to je stav hanefijski učenjaka. To je stav Hanefija. Čak Ibn Wadbah, El Kurtubi, kaže da je to pokuđeno. Jer to nije bila praksa koja je bila raširana. Niti je poslanik sa podstakao ljude na tu praksu nakon sebe. To je mišljenje učenjaka koje je došlo tako da to ne treba praktikovati. To ne treba praktikovati jer nije to bilo rašireno, znači u vrijeme Selefa da su to praktikovali, a našto kada nema u vezi s tim dokaza, onda je preče i bolje to izbjegavati, to ne činiti. Naravno, dan Arefata je veliki dan. Dan Arefata je dan u kome uzvišeni Allah oprašta ljudima grijehe i došlo je da post toga dana čisti čovjeka od grijeha za prošlo i za narednu godinu. I došlo je u hadisu Efdalu dua u jeumi Arafe. Najbolja dova je na dan Arefata. I najbolje što sam kazao ja i poslanici prije mene je la ilaha illallahu vahdehu la šerike leh. Lehul mulku, lehul hamdu, vahu ala kuli šein kadir. To je bilo najbolje kazati na Arefatu. Ovaj hadis je došao, međutim, imam Tirmizi koji ga bilježi, imam El Bejheqi, Begavi, Neovi, Ibn Mulekin, Ibn Hajar. Veliki hadijski stručnjaci su prigovorili ome hadisu. Tako da je Arefat dan dove definitivno. Je dozvoljeno Arefatu kazati la ilaha illallah vahdehu la šerike, ovo što je došlo od Isu daif. Yes. Kao i bilo šta drugo. Doviti dovama općim nema smetnje nikakve. Ali treba smatrati da je ovo, jer ovaj hadis po sebi nije potvrđen po svemu sudeći. Tako da je doviti općim dovama
kako čovjek dovi na svom jeziku, kako želi, to je pohvalno i lijepo. I čak, kaže ovdje, autor zabilježio je da je kutnije od Ajše, da je poslanik, ali sam rekao, nema ni jednog dana u kome Allah više robova oslobodi džahnama od dana Arefata. Potom kaže, i Allah se približi i kaže, ponosi se svojim robovima pred melekima, kaže, šta žele ovi? Hoće od meleka odgovor, a on to bolje zna od nje. Hoće oprost tvoj gospodar, da kaže, ja sam im oprostio. Ali ovaj hadis što je spomenuo autor, bilježi Dare Kutni, to što kod muslima u sahiju. Muslim u sahiju bilježi ovaj hadis. Pod brojem 1348. I došlo je u hadisu u Muvati mama Malika od Ubejdullaha ibn Keriza, kaže da je poslanik, sada rekao, kaže, šeitan nikada nije vidio manji i nije ni viđen manjim i poniženijim i ljućim od dana Arefata. Kaže, zato što kada vidi Allahova milost koja se spusta ljudima i kako im je oprošteno i kakav je on nesretnik, kaže, on kaže, proziva na sebe samog, sebe kori i prašinu sebi na glavu baca i kaže, bježi. Nikada, kaže, nikada nije viđen poniženijim, osim od dana Bedra, kada je vidio, kaže, kako Džibril reda meleke u safove. Jer on je podstakao ljude na Bedr da se suprostave, pa je vidio onda šta ih čeka. Međutim, ovaj rivajat je Mursel Daif. Ima ovdje jedan rivajat koga je zabilježio Hakim Tirmizi, zabilježio ga Buharija u svojoj velikoj povijesti. Od Abbas ibn Mirdasa, radijallahu ta'ala anhu, o rahimehu, pa ćemo, spomenut ćemo ga u našem narednom predavanju i dovršiti ovo nešto u vezi s odlikama dana Arefata. Allah ta'ala namo salli Allahum ala nabi Muhammed, ala alihi wa sahabi ajma'in. Allah, Allah.